Finansijska blokada u federaciji dovela je boračke kategorije u Tuzlanskom kantonu do granice iznad koje je moguće samo postaviti ultimatum federalnim vlastima. Dom naroda ima još 24 sata da se sastane i donese budžet. Sve dalje će ljudi koji su u Domu naroda iz prethodnog saziva snositi odgovornosti. Kasnije invalidnine, kasnije penzije, kasnije naknade svim boračkim populacijama koje imaju na to pravo. Mi nećemo dozvoliti više da se mlatara sa ovom populacijom. Naredni koraci su što mi uporno izbjegavamo. Jer znamo, ako izađemo na ulice, blokadu izvršimo u federaciji, znamo da opet treba da sjednemo i da dogovaramo i pregovaramo. Zato i pozivamo ponovo da se uozbilje. Borci traže i uspostavu vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini. Ključan je nivo federacije na kojem će prva tačka biti zakon o demobilisanim borcima kojim bi se regulisao njihov položaj. Poseban poziv za formiranje vlasti važi za Tuzlanski kanton iz kojeg dolaze. Od političkih partija u tom kantonu traži da preuzmu odgovornost za predizborna obećanja. Od njih tražimo da svi bez opozicije hitno pristupe, ne poštuju ni centrale nikoga, da hitno pristupe osnovnu vlast i daju primjer i ostalim kako treba. Svi na izbore kad su izlazili obećavali su bolje građanima kantona, znači zajedno preuzmite odgovornost. Jedinstvena organizacija boraca Tuzlanskog kantona ima više od 37.000 članova. Kako ističu, nikada nisu bili u težem položaju, a sve što se dešava u državi ne liči na ono za što su se borili. Vi imate djecu šehida, imate supruge, imate majke, imate ratne vojne invalide koji su kreditima i niko njihovu ratu ne vraća, kamate idu, bankari idu, ljudi su na rubu egzistencije, da ne pričam o demobilisanim borcima koji su nezaposleni. Inače, danas ističe 14-dnevni rok koji su predsjedavajući Doma naroda Lidi Bradari dali delegati u klubu Bošnjačkog naroda da zakaže vanrednu sjednicu na kojoj bi se na dnevnom redu našao federalni budžet. Ako se predsjedavajuća na bilo koji način ogluši na taj zahtjev, moguće su dvije solucije. Jedna je da vanredna sjednica bude održana u novom sazivu nakon što CIK BiH svoj posao završi do kraja, a druga da je zakaže jedan od dva dopredsjedavajuća iz starog saziva.